Govoreći o značaju članstva lokalnih zajednica u Savezu opština i gradova Republike Srpske, načelnik opštine Pale Slobodan Savić je istakao da su Pale i do sada bile članove asocijacije, ali da nisu bile potpisnica sporazuma o članstvu u Savezu. Na kongresu lokalne samouprave u Tesliću dogovoreno je da se ponudi sporazum po kome će lokalne zajednice potpisati, kažem, sporazum po kome će, znači, i finansirati dio troškova, a u isto vrijeme biti i odgovorne članice koje će se aktivno uključivati u rad asocijacije zajednice gradova i opština. Moram reći da je ova asocijacija gradova i opština potpisala i sporazum sa vladom Republike Srpske, tako da ova asocijacija je i partner vladi. Mislim da je nama u Palama od interesa da potpišemo jedan takav sporazum, upravo zbog toga što zajedničkim snagama možemo rješavati mnoga pitanja od lokalnih zajednica. Tako da smatram danas da ćemo potpisati, mi smo donijeli odluku da potpišemo takav sporazum. Odbornici Paljanskog opštinskog parlamenta prihvatili su i prijedlog zaključka kojim od Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske zahtijevaju da ubrza proceduru u vezi sa početkom gradnje zgrade Ekonomskog fakulteta na Palama, naveo je predsjednik Skupštine opštine Pale Miroslav Brčkalo. Naime, opština je Pale prošle godine u budžetu predvidjela sredstva, platila obaveze vezano za rentu, odnosno građevinsku dozvolu, cirka oko 250.000 konvertibilnih maraka. Međutim, dešava se da već treći put, ja mislim, tender biva poništavan od strane Agencije za javne nabavke, da je tu sukob, da kažem, ovih potencijalnih izvođača radova, a opet sve to ide na štetu jedne lokalne zajednice. Nas uopšte ne zanima ko će to raditi, pod kojim uslovima, jer mi nismo ni raspisali tender, nego vlada, odnosno ministarstvo, nego nas samo zanima da dobijemo Ekonomski fakultet na Palama i ovim smo htjeli uputiti jednu svoju zabrinutost zbog situacije koja se već, da kažem, 2-3 godine odgovlači na Palama, ne rješava se pitanje Ekonomskog fakulteta i studentskih domova. Dobili smo neko objašnjenje, odnosno informaciju u toku dana da bi to vrlo brzo trebalo da se završi i da se izabere konačno izvođač radova i da mi, ako Bog da, u veoma kratkom roku dobijemo ovu modernu zgradu Ekonomskog fakulteta sa svim potrebnim sadržajima i isto tako i studentske domove kod Panorami. Skupština opštine Pale usvojila je i izvještaje o poslovanju u prošloj godini nevladinih organizacija koje se finansiraju iz opštinskog budžeta Narodne biblioteke Pale i Doma zdravlja Pale. Prihvaćena je i ostavka direktora Doma zdravlja Pale, Vesne Krstović-Spremo, koju je, kaže, podnijela jer je klub odbornika Partije demokratskog progresa, partije čiji je ona član, smatrao da nije dobro da istovremeno obavlja funkciju direktora i poslanika u Parlamentarnoj skupštini BiH, mada to prema zakonu ne predstavlja sukob interesa. Dr. Spremo demantovala je i pisanje pojedinih medija da je primala platu i iz Doma zdravlja i iz Parlamentarne skupštine. Ja sam bila, znači, poslanik u Parlamentarnoj skupštini neprofesionalni. To znači da nisam mogla primati puni iznos plate u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, nego sam primala razliku plate u odnosu, znači, na Dom zdravlja. I sve, kao doktor sam potpuno besplatno radila. Završioca dužnosti direktora Doma zdravlja Pale izabrana je dr. Mlađenka Dragaš. Odbornici Skupštine opštine Pale većinom glasova usvojili su i rezoluciju o osudi hapšenja generala Ratka Mladića. Rezoluciju je predložio Branislav Blagojević, odbornik Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj. Ovom našom rezolucijom mi želimo da izrazimo svoje nezadovoljstvo i gnjev hapšenjem generala Mladića i izjavama čelnika političkog vrha Srbije i Beograda koji žele da na svaki način prije i same osude da ga osude ljagajući na njega. Mi moramo da budemo svi svjesni da nije bilo generala Mladića, da li bi mi ostali na ovim prostorima Republike Srpske. Znači, to je sasvim stavljeno u neki drugi, treći plan. Ono što je trebalo da bude u prvom planu. Znači, odbrana ovih prostora i odbrana ovog naroda. Na sjednici je usvojeno i nekoliko odluka iz domena zemljišno-knjižne politike opštine.